U holu pozorišne sale u Staroj Pazovi održan je još jedan koncert klasične muzike, na kom je nastupao kvartet kontrabasa, 4,5 kontrabasa. Jutros mi je Ruža, Mali malist, Intimno pismo iz judejske pustinje, Besame mućo, Pink Panther, samo su neka od dela koje je ovaj kvartet izvodio pred punom salom ljubitelja klasične muzike. To je neko iz nekog štosa sve nastalo, ali je izuzetno zadovoljstvo svirati s mojim kolegima. I to je nevjerojatno prijatno, izmjenjivati iskustva. Mi smo iz istog nekog korena, a svako je otišao svojim putem, život ga je odneo levo, desno. I onda donosimo neke stvari u taj koren i onda sve to bogatije nekako zvuči. I neko drugu ima miris i boju. Imamo 5 koncerata, što je stvarno neobično za kvartet kontrabasa, ali to je veliki izazov za nas. Znate, to nije solistički instrument i zanimljivo je to sa kolegima, zaista, to je tako specijalno uvijek je drugačije i to je lepota te kamerne muzike. Kvartet je osnovan na ideju Slobodana Gerića, profesora Fakulteta muzičke umjetnosti u Beogradu i jednog od osnivača Međunarodnog festivala kontrabasista Basomanija. Kvartet je već imao niz izuzetno zapaženih koncerata u posljednjih 5 godina, promovišući vrhunsko muziciranje u ovom nesvakidašnjem ansamblu. Ovaj kvartet je došao iz ideje Basomanije festivala koji već 32 godine organizujemo na Fakultetu muzičke umjetnosti u Beogradu. Tako da u divnoj saradnji sa mnogim kolegama kontrabasistima, a večeras su to Zoran Marković iz Ljubljane, Ljubinko Lazić sa fakulteta u Nišu i moj doktorant još jedan, znači nije samo Ljubinko i Filip Dokljanov. Rad sa njima i uopšte interesovanje da mnoge muzičke numere preradimo za ovakav nesvakidašnji ansambl. Kontrabas je posljednjih 30 godina doživao jednu renesansu sopstvenu, da tako kažem, i jedno napredovanje na svim nivoima od pedagogije do izvođaštva. Tako da sve to prepoznaju i kompozitori koji onda sve te neke bolje veštine nas kontrabasista i ovih mladih koriste u nekim svojim novim kompozicijama i onda na taj način i šire neki repertoar koji je nama dosta potreban. Koncert u Staroj Pazovi jedan je u nizu koncerata u okviru martovske turneje u Beogradu, Banja Luci, Mostaru, Novom Sadu i Sarajevu.